Na današnjoj sednici se pokazalo kako funkcioniše savjet ministara i koga zapravo blokira. Poručio je to nakon sjednice ministar transporta i komunikacije Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović. Kako je rekao, sa dnevnog reda današnje sjednice skinute su tri tačke koje je predložilo ovo ministarstvo, a čije je usvajanje preduslov za realizaciju infrastrukturnih projekata. Riječ je o projektu izgradnje aerodroma u Trebinju, izgradnje mosta Novi Grad Dvor, te tačke koje se odnosi na infrastrukturne projekte između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Mitrović tvrdi da ih je sa dnevnog reda sjednice Savjeta ministara Bosne i Hercegovine skinuo ministar financija Vjekoslav Bevanda. Ja sam danas na Savjetu ministara isto tako postavio pitanje prema ministru financija i trezora. Šta mi iz Ministarstva financija i Ministarstva komunikacije i prometa treba da uradimo da bi dobili ono što nam sleduje, ne nama, nego narodu? Svi ovi sporazumi rezultirat će određenim projektima, povezivanje Bosne i Hercegovine i susjednih država. I dobio sam ćutanje. Nije postignuta ni saglasnost o zabrani izvoza oblovine iz Bosne i Hercegovine. Kako je rekao ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, protiv usvajanja ovakve odluke glasali su ministri iz Federacije Bosne i Hercegovine. O tome će se izjasniti u drugom krugu glasanja. Jedna struktura ministara iz Federacije je pokušavala da napravi problem u tom kontekstu da kantoni nisu vidljivi u tom procesu odlučivanja. Implementirajući zakon spoljno-trgovinskoj policiji, vidljivo da je to nadležna institucija Bosne i Hercegovine. Ta ista struktura je i u kantonima i u vladi federacije, koja je dala pozitivno mišljenje na ovakvu odluku. Imamo problem što nam se ponovo dešava da u savjetu ministara prilikom odlučivanja postoji zastoj. Ono oko čega su ministri ipak bili složni jeste usvajanje odluke o privremenom finansiranju institucija i međunarodnih obaveza za drugi kvartal ove 2022. godine. Po svemu sudeći, budžet se još dugo neće naći pred ministrima, a razlog je neusvajanje globalnog fiskalnog okvira za period 2022-2024. godina. Podsjećamo, upravo je usvajanje ovog globalnog fiskalnog okvira preduslov za izradu budžeta. Na sjednici Savjeta ministara Bosne i Hercegovine postignuta je i saglasnost da se izdvoji 300.000 konvertibilnih maraka za Crveni krst Ukrajine preko Crvenog krsta Bosne i Hercegovine, a na ime humanitarne pomoći. Milan Đurović, BHT1, Sarajevo.